Za saobraćaj u oba smera sutra se u okviru privremenog režima od 13 sati otvara leva cev novo izgrađenog tunela Sarlah zbog radova na uklapanju magistralnog puta Niš-Dimitrovgrad sa novo izgrađenom trasom puta pored fabrike Tiger Tires, obaveštavaju iz Koridora Srbije. Istovremeno se za saobraćaj otvara petlja Pirot-Zapad na autoputu, čime će biti omogućen ulaz u Pirot preko saobraćajnice 1 u industrijskoj zoni grada. Puštanjem u javni saobraćaj ovog dela puta trajno se zatvaraju privremene devijacije ispred tunela Sarlah i kod pumpe Blue Petrol. Veza grada Pirota sa ovim putnim pravcem obezbeđena je petljama Pirot-Istok i Pirot-Zapad. Na ovaj način biće omogućeno stalno odvijanje saobraćaja na deonici autoputa do graničnog prelaza Gradina. Privremeni režim saobraćaja uvodi se u skladu sa projektom i rešenjem Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, kažu u saopštenju iz Koridora Srbije.